Zahvaljujući novom portalu javnih nabavki, po prvi put su u Republici Srbiji uspostavljene elektronske nabavke u pravom smislu te reči, kaže Dragana Marić iz Kancelarije za javne nabavke. Ona dodaje da portal obezbeđuje znatno veću transparentnost i omogućava efikasnije sprovođenje postupaka javnih nabavki. S jedne strane, naručioci na portalu javnih nabavki objavljuju svoje planove, javne pozive, konkursne dokumentacije i sve oglase o javnim nabavkama. S druge strane, ponuđači putem portala javnih nabavki dostavljaju svoje ponude u postupcima, mogu da zahtevaju pojašnjenja konkursne dokumentacije, da zatraže da im se omogući uvid u dokumentaciju sprovedenom postupku, pa i uvid u ponude drugih ponuđača. Portal javnih nabavki automatski sprovodi proces otvaranja ponuda, a također se automatski kreira zapisnik o otvaranju ponuda koji se potom automatski šalje strane samog portala svim učesnicima u postupku javne nabavke. Iako portal radi nepunih 5 mjeseci, u Kancelariji za javne nabavke kažu da su više nego zadovoljni rezultatima. Do sada je na portalu registrovano preko 12.500 korisnika, od čega preko 6.500 ponuđača. Pokrenuto je gotovo 4.800 novih postupaka javnih nabavki, velika većina tih postupaka je uspešno i okončena. Kancelarija za javne nabavke svakodnevno pruža podršku korisnicima portala putem svog call centra, dakle kako naručiocima, tako i ponuđačima. Sa novim portalom stigle su velike novine za sve učesnike u javnim nabavkama, kažu u Privrednoj komori Srbije. Komunikacija između samih naručioca i ponuđača se odvija elektronskim sredstvima, znači putem novog portala javnih nabavki, što svakako utiče na veću transparentnost postupaka, tako i na veću ekonomičnost i efikasnost samih postupaka javnih nabavki. Ono što je novo za privredne subjekte jeste da privredni subjekti podnose isključivo elektronsku ponudu putem novog portala, što u mnogome olakšava privrednim subjektima podnošenje ponude, skraćuje njihovo vreme kao i troškove prilikom pripreme ponude. Članice Privredne komore već su pripremljene za primjenu portala, kaže Marija Marković. Privredna komora je u saradnji sa Upravom za javne nabavke, odnosno sada već Kancelarijom za javne nabavke, uz podršku projekta EU projekat za dalji razvoj sistema javnih nabavki u Republici Srbiji, organizovala 8 praktičnih dvodnevnih radionica za primjenu samog portala. To je organizovano kako u Beogradu, tako i u gradovima širom Srbije i naručioci i ponuđači su tada imali priliku da se upoznaju sa osnovnim funkcionalnostima portala. Tako da oni su nekako došli već pripremljeni i spremni za početak primjene zakona. Portal javnih nabavki napravljen je uz podršku Europske unije. Sprovođenje projekata čija je vrednost 3 miliona evra i dalje je u toku. Pored razvoja portala, Europska unija je veliku pomoć pružila i tokom pripreme novog zakona o javnim nabavkama i pratećih podzakonskih akata, što predstavlja jedno od merila za zatvaranje poglavlja 5 javne nabavke i korak dalje u procesu približavanja Republike Srbije Europskoj uniji.